Mi smo u centru Podgorice i, koliko vidim, naroda kao što i vi vidite iza mene, nema. Ljudi još spavaju, nedelja je. U Crnoj Gori smo, izbori su, ali te izborne atmosfere nema. Rekla sam, prosto nam je čudno, nismo sreli nikoga sa kim bi mogli da razgovaramo o tome da li danas ide na glasanje i tako redom. A koliko vidim sada po najnovim rezultatima, da kaže, samo sekund da vidimo, izgubila sam vest, nema veze. Nastavit ćemo sa procentima do 8 sati kada, evo ga, prema podacima CTD-a na severu zemlje do 8 sati glasalo je 2,1% birača, u centralnoj regiji 2,5%, a na jugu 2,1% birača. Da podsjetimo, danas su parlamentarni izbori u Crnoj Gori, ali se na ulicama Podgorice ne može videti uzbuđenje, tek po neki bilbord sa predizbornim porukama podsjeća da se danas izlazi na biralište. Višedecenijska vladavina bivšeg predsjednika Mila Đukanovića je završena pre 3 godine, ali su i nove vlade bile nestabilne, tako da su izgleda i građani izgubili neko naročito interesovanje i euforiju za izbore koji se svako malo ovde i dešavaju. Pravo glasa na parlamentarnim izborima u Crnoj Gori ima 542.468 birača. Birališta su, kao što smo rekli, otvorena od 7 sati. Na izborima učestvuje 15 koalicija i partija, a na ovim parlamentarnim izborima od uvođenja višepartijskog sistema u Crnoj Gori Demokratska partija socijalista prvi put nastupa bez Mila Đukanovića. Od 18 časova počinje izborna noć, tada se otvaraju svi štabovi i onda ćemo pratiti iz štabova kakva se atmosfera dalje dešava, kakva je izlaznost, koliki su procenti. Ako kažu da se pojutru dan poznaje, pa vidjet ćemo šta će da bude do 18 časova. Toliko od mene sa ovog uključenja. Studio.